أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nalazimo se u džematu Jalske, odnosno Mehmedagine ili Djevojačke džamije u Tuzli. Džemat Jalske džamije pripada grupi najstarijih tuzlanskih džemata. Smješten je u centralnoj zoni grada na lijevoj obali rijeke Jale. Rijetko ko od Tuzlaka zna da je pravi naziv Jalske džamije Mehmedagina ili Djevojačka džamija. Mehmedaga je prvotno izgradio ovu džamiju. Ko je bio Mehmedaga, pouzdano se ne zna, ali se zna da je za vrijeme osmanskog vakta u Bosni bio zapovjednik Tuzlanske palanke. Drugi naziv ove džamije jeste i Djevojačka džamija, jer je jedna djevojka obnovila ovu džamiju. I svi Tuzlaci znaju da se ova džamija naziva Jalska džamija. Kada je izgrađena Jalska džamija, pouzdano se ne zna, ali se u dokumentima spominje prvi puta 1600. godine. Dakle, izgrađena je prije 1600. godine. 1878. godine izvršeno je prezidživanje jednog dijela džamije, tako da je prvotni izgled džamije bio da je džamija bila nižih zidova, a visočijeg krova. Navedene godine, kao što sam kazao, izvršeno je prezidživanje dijela džamije, tom prilikom su podignuti visočiji zidovi i spušten je krov. Temeljito je obnovila ovu džamiju Hafiz Hanuma Tahira Tuzlić, koja je dala svoje ruho da se džamija iz temelja obnovi. Do 1928. godine džamija je bila podkupolna, imala je unutarnju kupolu, ali se kubbe od cigle samo od sebe urušilo, te je zamijenjeno ravnim stropom i više se ne prepoznaje da je imala ova džamija unutarnju kupolu. Ova džamija ima jednu tužnu specifičnost, tužnu istinu, a to je da je prva džamija u Tuzli na koju su ispaljeni rafali Jugoslovenske narodne vojske, Jugoslovenske narodne armije, vraćajući se sa ratišta iz Hrvatske, prolazeći južnom magistralom pored ove džamije, dok su džematlije klanjali podne namaz, ispalili su nekoliko rafala na munaru i na zidove ove džamije. Dimenzije džamije su 10 puta 11 metara, visina stropa je 8 metara, debljina zidova oko 70 centimetara, ima 19 prozora. Ispred džamije nalazi se trijem koji stoji na 8 debelih stubova. Ispred džamije i iza džamije nalazio se u prošlosti široki prostor, harem, koji se protezao na području od mosta Kipovi, današnje higijene, pa sve do vatrogasnog doma. Ali u vrijeme komunizma, nacionalizacijom vakufa, vakuf, odnosno harem ove džamije je oduzet i smanjene na današnji prostor. Na području zgrade iza džamije, prema vatrogasnom domu, nalazilo se mezarje. U haremu su ukopani i znameniti Tuzlaci poput Bakirbega Tuzlića, Hafiz Hanume Tahire Tuzlić, jednog Reisu Luleme, Mehmet Eufika Azabagića, koji je preselio na Ahiret i ukopanu u haremu naše džamije 1918. godine. U haremu naše džamije nalazila su se i 4 objekta, koja danas više ne postoje. Nalazio se objekat ženskog mekteba i postojala su 3 turbeta,
jedno na platovu današnje Tekije, jedno sa lijeve strane ulaza u džamiju i jedno na mjestu gdje se nalazi kapija u ulaz u harem džamije. Od aktivnosti u našem džematu ja bih izdvojio da se svakodnevno obavljaju 5 dnevnih namaza, džuma namaz petkom, bajrami, ramazanski bajram namaz, kurban bajram namaz, dženaze namaz i povremeno teravih namaz uz ramazan i tako dalje. Tokom ramazana uči se sehur mukabela koju prate i prisustvuju džematlije poslije sehura, organizuju se iftari, sehuri. U ranijem periodu, sve do izgradnje džamije kralja Abdullaha, u našem džematu održavao se itikaf za područje Međlisa islamske zajednice Tuzla. Također, pored sehura organizuju se i džematski kao i omladinski iftari u našem džematu, a svaku noć prije teravih namaza za prisutne džematlije održi se i prigodno predavanje. Do pandemije, do 2020. godine, to je bilo 8 godina moje službe u ovom džematu, preko 200 polaznika halki sufare, Kur'ana, osposobljeni su za samostalno učenje u Kur'anu. Mektebska nastava se u našem džematu održava 3 puta sedmično, utorkom poslije akšam namaza i vikendom u jutarnjim terminima. Također bih izdvojio da se otprilike jedanput mjesečno organizuju i druženja džematlija i omladinska druženja. 2019. godina ostaće upamćena po tome što je naša džamija proglašena nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Kako se neće